Pratite program radio televizije Stara Pazova, ovo su vesti dana. Bez konkretnog dogovora radnika pošte i predstavnika države o povećanju zarada zaposlenih sa najnižim primanjima u ovom javnom preduzeću, mogla bi sutra da bude ugrožena isplata penzija onom delu penzionera koji novac dobijaju direktno od poštara na ruke, pišu danas novosti. Od 1.700.000 penzionera u Srbiji, oko 1.300.000 penzije prima preko tekućih računa u bankama i njime će danas biti uplaćen novac, a isplata novca na ruke za 400.000 penzionera je dan kasnije, a među njima su oni koji žive u mestima gde bankama nije isplativo da otvore svoje šaltere, ali i oni koji su ranije izabrali ovaj način podizanja penzije. Novosti pišu da zaposleni u pošti najavljuju nastavak štrajka, zahtevajući bolje uslove rada i minimalnu platu od 50.000 dinara za zaposlene u tehnologiji preduzeća, poštare, tehničare, vozače i šalterske radnike. Staropazovačka pošta je takođe u obustavi rada, iako su zaposleni na radnim mestima, šaltere su zatvorili. Plaćanje računa, podizanje novca, slanje ili isporuka pošiljki stavljeni su na pauzu. Predsednik Grčke Prokopis Pavlopoulos priredio je ispred predsedničke palate u Atini svečani doček za predsednika Srbije Aleksandra Vučića koji boravi u zvaničnoj dvodnevnoj poseti toj zemlji. U razgovoru sa srpskim predsednikom, predsednik Grčke konstatovao je da je Srbija na visini zadatka u odnosu na zahteve evropskih standarda i izrazio očekivanje da će procedura prijema Srbije u članstvo Evropskoj uniji biti ubrzano. Atinski gradonačelnik Kostas Bakojanis uručio je predsedniku Srbije zlatnu medalju za zasluge grada Atine. Ta medalja je velika čast za Srbiju i mene lično, ali i obaveza i podstrek da radimo na unapređenju ne samo dobrih, već i bratskih odnosa, poručio je u Atini Vučić. Na međuvladinoj konferenciji u Briselu Srbija otvara poglavlje 4 o slobodi kretanja kapitala. Iako će to biti samo drugo otvoreno poglavlje za godinu dana, Srbija će biti jedina zemlja u regionu koja je u drugoj polovini ove godine napravila iskorak ka evropskom putu. Najavljujući otvaranje novog poglavlja, komesar za proširenje Oliver Varhelji pozvao je Beograd da ubrza reforme. Skupština Srbije nastavila je rad raspravom o setu zakona kojima se poboljšava izborni ambijent, a koje pred poslanicima brani ministar za državnu upravu i lokalnu samoupravu Branko Ružić. Na dnevnom redu su izmene i dopune zakona o finansiranju političkih aktivnosti, zakona o sprečavanju korupcije, zakona o agenciji za borbu protiv korupcije i zakona o javnim preduzećima. Ružić je juče rekao da su predložene izmene 4 sistemska zakona koja su važna za kreiranje samog izbornog ambijenta jer uređuju finansiranje političkih aktivnosti tokom izborne kampanje, upotrebu javnih resursa, dužnosti, zabrane i ograničenja najviših državnih i javnih funkcionera i direktora javnih preduzeća, kao i postupanje Agencije za borbu protiv korupcije u sprečavanju, otkrivanju i sankcionisanju zloupotreba. Danas je u Velikoj sali Bele zgrade u Staroj Pazovi održana prezentacija projekta Startup program promocija preduzetništva i samozapošljavanja. Program omogućava polaznicima da nauče da napišu poslovni plan i dođu do povoljnih kredita za realizaciju poslovne ideje, kao i mentorska podrška u njenoj realizaciji. Pored Kancelarija za upravljanje javnim ulaganjima, projekat se realizuje u saradnji sa Ministarstvom privrede i Fondom za razvoj Srbije uz stručnu pomoć Nemačke razvojne banke i Privredne komore Srbije kao implementacionog partnera. Izložba staropazovačkih akademskih umetnika koja se održava po drugi put otvorena je u Galeriji Centra za kulturu Mire Brtka u Staroj Pazovi. Publika će biti u prilici da do 10. januara 2020. godine pogleda dela 8 umetnika iz Stare Pazove, među kojima su Dragana Olujić, Milica Jakšić, Martina Karavla-Hloda, Jana Garski, Zoran Kačarević, Miroslav Havrilov, Jozef Klačik i Marjan Karavla. Prva izložba ovog tipa organizovana je 2017. godine. Odbojkašice Jedinstva sutra u derbiju Superlige u Staroj Pazovi igraju protiv ekipe Tenta. Gošći iz Obrenovca se nalaze na drugom mestu sa samo jednim porazom, dok su odbojkašice Jedinstva bez izgubljenog meča u svih 9 kola. Utakmica se igra u sportskoj hali u ulici Branka Radičevića i počinje u 18 časova. Sutra nas očekuje pretežno oblačno, malo hladnije vreme, ujutru i prepodne ponegde sa slabom kišom, vetar slab severni severozapadni, najniža temperatura od minus 1 do 3, najviša dnevno od 2 do 6 stepeni. Informacijom o vremenu završavamo vesti. Hvala na pažnji.